pokretu Evropa sad pripala odgovornost u 44. vladi da rukovodi ne samo vanjskim poslovima, već i evropskim poslovima, resorima koji su iz domena financija, zdravstva, rada i socijalnog staranja. Tako da se mi zaista nadamo da ćemo predlozima za ministra ispuniti očekivanja građana i sprovesti sve one reforme koje smo i obećavali u predizbornoj kampanji. Evropa sad je, osim naravno predloga vlade i kandidata za ministra ispred pokreta Evropa sad, usvojio, odnosno izjasnio se, dakle usvojio i nacrt sporazuma koji smo predložili. Mi očekujemo da i ostali partneri u što kraćem roku, a nadamo se da će taj rok se mjeriti časovima, a možda ne danima, također dati svoje izjašnjenje o tom sporazumu i odmah nakon toga ćemo pristupiti potpisivanju iz prostog razloga što taj sporazum će biti preduslov za dalje korake, a to su sazivanje sjednice Skupštine kako za izbor rukovodstva Skupštine, tako i za izglasavanje vlade Crne Gore. To mogu da kažem jeste da se neće čekati taj krajnji datum za formiranje vlade i sasvim sam siguran evo da to bude, da ne bude baš precizno datum, ali pouzdano mogu da kažem da građani bi mogli da očekuju vladu do kraja ovoga mjeseca.